Ja moram da kažem da je gradska toplana u obavezi svake godine pred početak grejne sezone, najkasnije do 1. septembra, da osnivaču predloži nove cene u skladu sa metodologijom i načinom utvrđivanja cena. Mi smo to i ove godine uradili. Do 1. septembra predali smo odluku na našeg nadzornog odbora o cenama po toj metodologiji. Ono što je, da kažem, efekat tih cena, to je da zbog velikog porasta cene energenta u poslednjih godinu i po dana, da se to odrazilo na izuzetno veliki varijabilni deo koji plaćaju naši građani, odnosno naši korisnici koji su na tarifnom sistemu, što bi dovelo do toga da računi u narednom periodu budu znatno veći, a tek nakon grejne sezone, smanjenjem ovog fiksnog dela, da se to nekako, da kažem, smanji. Moram da kažem da je juče na Komisiji za razvoj privrede i budžet, gde smo mi obavezni da obrazložimo te cene, taj predlog odbijen, i da je ta komisija za budžet dala predlog gradskom veću, a to će, evo, danas smo čuli, ići nadalje i u petak naći će se pred odbornicima na Skupštini, da se ide na linearno povećanje cena od 6%, što moram da kažem da, evo, svi čitate u medijima, da ostale toplane bukvalno preko 10, 12, 15% podižu cene, to je zbog poskupljenja energenata. I ono što ja moram da istaknem, da ćemo i ove godine koristiti komprimovani prirodni gaz, da je on i dalje dosta jeftiniji nego mazut i da je na po trenutnim cenama nekih 25-6 dinara jeftinija cena gasa koji mi koristimo, odnosno komprimovanog prirodnog gasa sa svim troškovima, i dalje za tih 25-6 dinara jeftiniji od mazuta, i da bi to na nivou neke grejne sezone bilo nekih 75 od 80 miliona, u zavisnosti od grejne sezone, koje bi neko ili osnivač ili bi to moralo da se svali na trošak građana. Ja moram da kažem da je ovo linearno povećanje od 6% po meni sasvim prihvatljivo i da se nadam da ćemo ovu grejnu sezonu početi i završiti onako kako treba.